9:47 minuta. Želimo vam još jednom dobro jutro iz studija IS Radija, gradskog radija. Sa nama jutros načelnik opštine Sokolac, gospodin Milovan Bjelica. Želimo dobro jutro. Dobro jutro i zahvaljujem se na pozivu. Pozdrav vama u studiju, pozdrav osoblju radija Istočno Sarajevo, a posebno pozdravljam slušaoce našeg radija. Prošle sedmice je opština Sokolac proslavila svoju krsnu slavu. Ovo je nekako vrijeme da se sumira učinjeno od slave do slave kada je u pitanju opština, pa iz nekog mog ugla možete biti zadovoljni. Pa ja jesam zadovoljan, što se lično mene tiče. Ja sigurno to zadovoljstvo iskazuje jedan veliki broj građana na Sokolcu kad je u pitanju sve ono što je urađeno na našoj opštini. Dan opštine i krsna slava opštine Sokolac je obavljena 2. avgusta na dan svetog proroka Ilije. To je ujedno i slava hrama u Sokolcu i crkvene opštine Sokolaca i kola srpskih sestara na Sokolcu. Imali smo niz aktivnosti prije obavljanja samog čina i programa održavanja slavskih svečanosti. Organizovali smo i turnire, imali smo bogat kulturno-zabavni program u julu mjesecu, naravno negde tamo od polovine jula, 15. jula, što je vezano za dan opštine. Imali smo turnire u malom fudbalu, u odbojci, košarci, gdje je učestvalo negdje oko 30 ekipa i to je trajalo 10 dana. Svaku veče je ti turniri posle završetka propraćeni bogatim kulturno-zabavnim programom. Bilo je druženje mladih, većina naših sugrađana se vratila sa studija, sada su se nalaze kod svojih kuća i gore su svi došli, tako da je neko doveo svoje prijatelje. Sokolac je u julu, cijelom julu mjesecu imao sigurno veliki broj posjetilaca, gostiju, ljudi koji su dolazili u toku dana i vraćali se uveče, jer smo stvarno to organizovali i dali smo sve od sebe što smo mogli da uradimo. Da, nekako je juli mjesec, čini mi se, kada je Sokolac u pitanju bio u znaku sporta, mosi, igre su održane na Sokolcu, bile su jako uspješne, pa veliki broj gostiju. Pa evo, mi smo imali mosi igre koje su trajale od 3. do 7. jula i tu su dugo trajale pripreme. I na mosi igrama je učestvalo 27 opština i gradova iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Urađeno je dosta i na infrastrukturi kada su u pitanju mosi igra. Pa 2200 učesnika je bilo na mosi igrama direktno sportista, bez onih koji su bili u organizaciji, sudija. Imali smo akreditovana 82 novinara za mosi igre, znači iz svaka lokalna zajednica i regionalno angažovala i regionalne medije, tako da su učestvovali. To je dobro propraćeno, posebno na primjer televizija Užice koja je direktno prenosila dešavanja na Sokolcu i oni su imali svoje ekipe. Naši mediji su isto to pratili, iz Republike Srpske propratila je i radio televizija Republike Srpske, OSM televizija, alternativna televizija, vi ste pratili radio Infocentar Sokolac, radio Republike Srpske, uglavnom naši mediji su svi propratili, osim BN-a koji nije prisustvovao tome, ne znam iz kojih razloga, ali ja se zahvaljujem svima koji su dali sigurno doprinos da se afirmiše ta manifestacija, sigurno da se afirmiše i opština. Mi smo imali potrebu da osvježimo jedan broj sportskih terena, naravno kada su u pitanju tereni za dvoranske sportove na otvorenom, a sigurno smo morali osvježiti
i samu dvoranu. Morali smo uraditi dosta toga i posvješti sanitarije i nabavka i novih koševa, ne znam ja sve što je bilo, iz rasvijete i tako dalje. Isto tako i na terenima, za, rekao sam, za dvoranske sportove na otvornom, posebno za mali futbal. Uredili smo tribine, uredili smo, postavili smo stolice, zamijenili smo rasvijetu, reflektore smo stavili. Uradili smo još dodatno dva igrališta, kad je u pitanju odbojka, jedno igralište za odbojku na pjesku i imali posljednjih par godina na MOS igrama je uvrštena igrana sporta tenisa, gdje smo uradili tri teniska igrališta, tako da je dosta toga urađeno. Usvježili smo i sam stadion u Sokocu, popravili smo tribine, ugradili smo stolice, stavili smo reflektore i uradili smo novu tartan stazu, koja, tako da je bilo sve novo, to lokalna zajednica ne bi mogla da uradi sama, sigurno. Ja sam se prihvatio, podnio sam kandidaturu, prihvatio organizacije 56. MOS igara Skolac 2019. godine, zbog toga što sam imao obećanje većeg nivoa vlasti da će podržati. Prvenstveno želim da istaknem saradnju i podršku i opštine Sokolaca i organizaciji MOS igara, grada Istočno Sarajevo i odbornika u gradu Istočno Sarajevo, koji su jednoglasno donijeli odluku da se pomogne Sokolcu kad je u pitanju organizacija MOS igara, i to nisu beznačajna sredstva i mi smo to znali kako da iskoristimo, upotrijebimo, i sigurno to ostaje u narednom periodu za građane Sokolca i za grada Istočno Sarajevo. Ovo svakako jeste bila prilika, i inače kada su u pitanju ovakve organizacije jeste prilika da se upravo uradi određena infrastruktura koju u stvari lokalne zajednice možda i ne bi mogle sami da urade. Pa rekao sam, ne bi mogli, mi malo bi toga mogli, ne bi sigurno na ovakvom nivou to mogli da organizujemo, i posebno, znači, još jedan put zahvalnost gradu Istočno Sarajevo i odbornicima grada. Sigurno smo imali podršku značajnu od Vlade Republike Srpske, kabineta predsjedavajućeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Dodika. Imali smo u prethodnom periodu podršku i savjeta ministara, i to je rezultat svega ovoga, je jedna saradnja svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, tako i Republici Srpskoj, tako da je to dalo rezultat. Mi smo za dan opštine sve, dosta toga je još urađeno u ovom proteklom periodu. Uspjeli smo ti sredstava što nam je grad pomogao da asfaltiramo kompletno jedno sa desetak ulica, jedno novo naselje u Brezjaku, Sokocu. Popravili smo i kad je u pitanju bezbjednost u gradu, posebno to moram istaći, isto zajedno sa gradom Istočno Sarajevo i sa MTEL-om smo uspjeli da uradimo video nadzor u gradu, postavljanje 18 kamera, što je nama veoma bilo bitno da to uradimo do održavanja MOS igara, i tu zahvaljujem svima onima koji su stali iza tog projekta, i mi smo tu radili. Dosta toga, onda smo radili na horizontalnoj signalizaciji, vertikalnoj signalizaciji, zamijenjali smo ove semafore u gradu i saobraćajnice, ulaze u grad, i smo morali isto da popravimo, da riješimo, i radili smo i trotoare i pješačke staze, i nastavljamo to i dalje da radimo, i kažem da je to sve uz podršku većih nivoa vlasti, od grada Istočno Sarajevo do kabineta predsjednika Republike i Vlade Republike Srpske. Ja moram istaći to, da još jedan put se zahvaliti svima njima. A sigurno Sokolac je u ovoj godini, a i prethodnih godina, bio jednom gradilište, veliko gradilište, posebno u proteklim godinama smo uložili mnogo toga u infrastrukturu, kada je u pitanju izgradnja kanalizacione mreže tamo gdje je nema, rekonstrukcija vodovodne mreže, to smo radili iz sredstava kreditnog zaduženja opštine prema EBRD-u sa timom za upravljanje projektima, negdje oko 6 miliona konvertibilnih maraka je taj kredit, od toga smo 3 miliona, imamo kreditno zaduženje, 2 miliona
miliona i 100.000 je bio, maraka, je, grant su bila sredstva, 900.000 konvertibilnih maraka je učestvovala lokalna zajednica. I tu smo izvršili, znači, rekonstrukciju kompletne ove mreže koju sam i pomenuo. Imali smo uštede negdje oko 1.500.000 konvertibilnih maraka koje smo iskoristili za početak izgradnje vodovodne mreže od Sokoca do zajedno sa Rogaticom, gotovo do Banje Stijene, prođe se mjesna zajednica iz Stjenice. U svojim mjesnim zajednicama pod Romanije i Bilosavljevićima, to je područje Ozarkovića, Đedovaca, Vrbarija, Burata, tamo idu dalje Stjenice, tako da će negdje oko 650-700 domaćinstava dobiti vodu koju nisu imali vodu i nadam se da će do kraja septembra ta, biti voda pusta na tim domaćinstvima. To, taj projekat isto oko 5,5 miliona konvertibilnih maraka. Tu su nam značajno pomogli, to zajedno smo radili Rogatica i Sokolac, ali smo imali donacije zahvaljujući našim sugrađanima koji se nalaze na određenim pozicijama u Sarajevu i u delu federalnom, delu u savjetu ministara, i želim da se zahvalim ovom prilikom i gospodinu Šaroviću i gospodinu Halilomanoviću i Katici i ostalim koji su obezbijedili nekoliko miliona konvertibilnih maraka preko nevladnih nekih organizacija koje djeluju na prostoru Bosne i Hercegovine. Tako da i taj projekat je prošao. Mi smo umeđu vremenu radili oko 500 stubova rasvijete tamo gdje nije bilo. I uglavnom, sigurno to je sve daje rezultate i po prvi put se javno nekako ispoljava ta ljubav prema tom našem mjestu, Sokolcu, i sigurno ljudi čuvaju ono sada. Bili imali smo jedan incident gdje su dva lica u alkoholisanom stanju oštetile tri vazne, i tako da je reakcija cijeloga grada bila baš onako za mene veoma bitna, pozitivna, i da je osuda toga bila, nije to bila neka materijalna šteta, ali treba to čuvati. Što je, kad je u pitanju dalje infrastruktura, mi smo uspjeli, i posebno prije toga smo radili ispred Srpskog vojničkog groblja Mali Zejtinluk, jedan veliki parking prostor, to smo riješili, jednu grobljansku kapelu sa mrtvačnicom, i to smo završili. Tako da je... Sada ono kreće i sanacija nadgrobnih spomenika, potpisani ugovor. Jeste, za 58 nadgrobnih spomenika u ovoj godini. Imamo 5 redova, to je jedan red od oko 30 spomenika u donjem dijelu groblja, još da se sanira, i negdje ima oko, to će biti sanirano negdje sa tim oko 500 i nešto spomenika. Tako da ćemo sigurno u narednih nekoliko godina završiti taj projekat, svake godine po 2-3 ta reda od 60 do 100 se spomenika sanira. Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite također učestvuje. Oni su sigurno nosioci, jer smo posla i bez njih to ne bi moglo da se radi. Oni najznačajniji dio sredstava i obezbijede za tu sanaciju. Neki dan smo, znači, potpisali, u septembru bi trebalo to da se radi. Sigurno svaki dan mi sve više posjeta u srpskom vojničkom groblju. Sada počeli su sa autobusima, kreću, iako dolazi, ja sam baš u razgovorima sa značajnim ljudima iz Srbije razgovarao, dobro, kad dolazite, obilazite Republiku Srpsku, Bosnu i Hercegovinu, ako obilazi se i Srebrenica, ako se obilazi i Stara crkva u Sarajevu i Begova džamija, pa čak i Srbije vode i na tunel taj ispod aerodroma, da treba da se posjeti i hram na, ima manastirski kompleks na Ravnoj Romaniji i Srpsko vojničko groblje na Sokolcu, i sigurno u poslednje vrijeme sve više imamo posjeta i nadamo se da će to sve, kako bude vrijeme odmicalo, sve više i više se posjećivati. Zato želimo da uradimo sve što možemo na tom lokalitetu. Ja imam u planu da uradimo pješačke staze od ulice Gruja Novakovića, to je stranog tranzitnog puta, do samoj kapije vojničkog groblja, da uradimo dvije pješačke staze i da uradimo jednu aleju drvored tamo, i da stvarno to
se za, za, da sve se to i oplemeni, ono što kažu što je bilo, što da se uradi ovamo izvan groblje, tako da ćemo sigurno i na takav način, ja smatram da se odužujemo onima koji su dali sve što su mogli da daju, a najviše u životu, što čovjek može, to je zdravlje i život i dijelovi tijela, i ti koji su dali svoje živote treba da se posjećuju, ne smijemo dozvoliti nikada da se oni zaborave i sigurno sve ovo da što veći broj ljudi dođe, zato moramo mi se organizovati i dodate napore uraditi da ove neke projekte po tom pitanju završimo, jer to pominjem baš možda uzma malo više vremena, vojničko groblje, jer vojničko groblje na Sokocu i manastir na Ravnoj Romaniji, gdje su upisane imena 4000 poginulih boraca otadžbinskog rata sa prostora Sarajevskog, to je 90% Sarajevskog ratišta, da su, gdje su upisana na Romaniji, to je pečat Republike Srpske. Mi smo to, ono što kažu, dobrovoljnim prilozima i pojedinaca i privrede radili, uradili i sigurno to je ostalo i uglavnom imali smo čast i zadovoljstvo da to posjećuju i naši še duhovne vođe i patrijarsi, od patrijarha Pavla, patrijarha Irineja, pa i nekada u krajem tih svih dešavanja kada je obilazio bataljon ruski u mirovnim snagama, njegova svetost, patrijarh moskovski cijele Rusije, Aleksej II, koji je isto tada posjetio, a da ne govorimo iz zvančnika, pa iz porodice Karađorđevića. Čas istorije u svakom slučaju nije na odmetnatim mjestima. E, tako da ćemo to morati nešto još uglavnom raditi i sigurno da se moraju organizovati naši, posebno naši učenici sa ovih prostora, moraju posjećivati ta mjesta i moraju znati zašto se ti ljudi borili, da su izborili za današnju ovakvu Bosnu i Hercegovinu kako imamo, koja je sastavljena od dva entiteta Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, da je čuvamo tako. Vratit ću se na dan opštine, dodjelu opštinskih nagrada. Ono što čini mi se za vas bilo značajno i jeste značajno da se pomene, jeste i povelja opštine predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, koju u njegovo ime preuzeo specijalni zaslanik, savjetnik predsjednika Srbije za bezbjednost Milorad Beljović. Zašto? Sigurno, mi smo ove godine dodijeli dvije povelje. Jednu povelju smo dodijeli Skupštini grada Istočno Sarajevo, i da ne dalje ne elaboriram zbog čega, već smo to i pomenuli. A kad je u pitanju povelja predsjedniku Srbije, gospodinu Vučiću, to je jedna povelja i prethodnim predsjednicima sigurno i Srbije koji su pomagali narod u Republici Srpskoj i samu Republiku Srpsku. Sjetimo se samo i vremena, najtežeg vremena koje se dešavalo od 1991. do 1995. godine, koliko je samo humanitarne pomoći stiglo u Republiku Srpsku, koliko se naših ljudi liječilo u Srbiji, da nije bilo pozitivnog stava tadašnjeg predsjednika i Srbije, i gospodina Miloševića Milutinovića, i gospodina ovoga Dobrice Ćosića i tako dalje, koji je bio jedno vrijeme predsjednik skraćene Jugoslavije, koja je tada bila sastavljena od dvije države. Posle toga sigurno značajan doprinos i podršku Republike Srpskoj je davao i gospodin Vojislav Koštunica, koji je bio isto predsjednik Jugoslavije, predsjednik vlade Srbije, koji je sigurno, moramo to uvijek istaći, kada je bila u pitanju kupovina Telekoma Republike Srpske, tada se pojavljivali određene kompanije države da bi otkupili za 300-400 miliona konvertibilnih maraka Telekom, i tadašnji visoki funkcioner Srbije, gospodin Vojislav Koštunica, je izašao na Srbija je izašla na licitaciju, dala ponudu oko 650 miliona eura, milijardu i 300 miliona. Ta sredstva su veoma značajna je bila za Republiku Srpsku i snažna injekcija bila
za Republiku Srpsku, za očuvanje i uspostavljanje njenih institucija i sigurno je značajno pomogla i narodu Republike Srpskoj, pa posle toga i gospodin Tomo Nikolić je isto tako imao odličnu saradnju sa našim vlastima, sa Republikom Srpskom, a posebno sadašnja saradnja vlasti Republike Srpske i opština u Republike Srpskoj sa vladom Republike Srbije, države Srbije i predsjednikom Srbije, koji je sigurno evo, značajnu podršku dao Republici, prvenstveno Republici Srpskoj, kad je u pitanju su izgradnja mostova, sada on je pokrenuo jednu inicijativu o izgradnji autoputa od Beograda prema Sarajevu, bez obzira koja će trasa biti, da li će ići, ali će obuhvati ove naše prostore, tako da je to veoma značajno, a sigurno i pomoć kada je u pitanju i Srpskoj pravoslavnoj crkvi, izgradnji nekih infrastrukturnih objekata u Republici Srpskoj. Jedan dio tih sredstava je pripao i opštini Sokolac, tako da smo mi zahvalni predsjedniku Aleksandru Vučiću na svemu tome što se čini. Imamo dobru saradnju i Sokolac sa i kad su u pitanju obrazovne ustanove iz Beograda i Novog Sada, imamo jednu visoku školu koja sarađuje sa tim školama, tako da smo, evo, imamo nekoliko projekata koje ćemo sigurno, kad je u pitanju oko vojničkog groblja, kad je u pitanju oko izgradnje trga na Skocu, da li će on biti Trg Srbija, da li će on biti 9. januar, da li će biti Starine Novaka, o tome ćemo, da ćemo na javnu raspravu i tako dalje. Isto imamo tu neka obećanja da ćemo imati tu podršku, tako da sigurno, ali na osnovu onoga svega prethodnog minulog rada i sigurno da Republika Srpska bi mnogo teže opstajala da nema podršku Srbije i mi moramo voditi računa i pratiti i politički Srbiju, bez obzira ko je na vlasti u Srbiji, ko je na vlasti u Republici Srpskoj, obaveza je u interes zbog građana i jedne republike i države da sarađuju, to nam omogućuju specijalne i paralelne veze. Mi smo se, evo sada vidjeli ste da kad su u pitanju informacijone tehnologije i tako dalje, koliko je to napredovalo samo u Srbiji, kako se to razvija. Imamo, evo, ja sam bio na tom ekonomskom forumu na Jahorini, kada je predsjednica vlade Srbije, Brnabić Anit izlagala i između ostaloga je najavila podršku za 500 učionica u Republici Srpskoj kada su u pitanju digitalne učionice, tako da mi moramo ići u tom pravcu, moramo se kretati, pratiti, posebno je to uvoditi te, kada su u pitanju pametne učionice, pametne table, pametna učila, ne znam ni ja sve što se dešava, ja me su otvorili oči na tom forumu, naprimjer kad već u pojedinim državama su pametne ulice, pametni gradovi, naročito Južna Koreja po Americi, ne znam ni ja svugdje to su predstavljali, bio je na toj prezentaciji zamjenik direktora Deutsche Welle-a gdje imaš ulicu pa ide slijepac sam, senzori ga navode, ne znam ni ja sve to ostalo radi, kad je u pitanju proizvodnja, razvoj i tako dalje, da je to veoma bitno i sigurno mi smo se obratili za jednu takvu učionicu i cilj nam je da zadržimo mlade na Sokolcu i mislim da uspijevamo najvećim dijelom da to uradimo. Nema nekog iseljavanja, imamo pojedinačnih odlazaka, neki zanatlija na određeno vrijeme i vozača čije su porodice gore i one se rade sada trenutno po Evropi, a porodice su na Sokolcu i sigurno sa svojom žrtvom toj koja je i treba mnogo rada, sigurno i najveća žrtva kada se odvojeno od svojih najmilijih, da pojačaju svoje porodične budžete, da im te porodice mogu bolje da živi. Evo, kada ste već spomenuli rad i sve te ljude koji idu dalje od Sokolca, da rade razvoj privrede kada je opština Sokolac u pitanju, vi ste nekako poljoprivredni taj stočarski dio Republike Srpske. Kakva je situacija po tom pitanju? Pa kad je u pitanju privredni rast,
na ovim prostorima, ne govorim samo sa Kocu, evo, u Republike Srpske, posebno ovaj istočni dio, opština Sokolac je zabilježila najveći privredni rast u protekloj godini, to su podaci i Poreske uprave, a sigurno podaci i privredne komore Republike Srpske, jer Sokolac je u proteklih nekoliko godina prvo prošireni su svi kapaciteti kod domaćih drvoprerađivača. Neki su proširili kapacitete, sad većina njih se bavi finalnom proizvodnjom, pa do proizvodnje električne energije, solarne energije, na primjer, preduzeće Solarija pod Romanije, postavila solarne elektrane koje su nekoliko miliona konvertibilnih maraka po krovovima i tako dalje. Umeđu vremenu, Skoda se otvorila 4 fabrike peleta, koje mogu da proizvedu 40.000 tona peleta na godišnjem nivou, što je veoma značajno, taj pelet najvećim dijelom ide za izvoz. Nova Romanija nije radila. 2012. godine je bio kumulativni gubitak negde oko 8 miliona konvertibilnih maraka. Pa je sva, isječene su mašine, prodavane, ne znam, u besedi, to je haos bio. Onda se u jednom momentu su pojavljivali Danci, pojavljivali Italijani. Vidio sam ja da je to neka loša varijanta, da nije ulijeva neko pouzdanje, nesigurnost, i u jednom momentu su mi iz agencije za, kad su pitanje strane investicije, FIPE, na nivou Bosne i Hercegovine, poslali da obiđu Romaniju jednu grupu investitora koji su sa istoka arapskog porijekla. Trojica su njih bili, jedan je iz Egipta, jedan je iz Sirije, jedan je iz Katara. Došli su i onda, pošto opština nije tu nadležna za Novu Romaniju, to je stvar vlade Republike Srpske, ja sam postavio kontakt sa vladom Republike Srpske, oni su međuvremeno zakupili tu Novu Romaniju, izmirili su sve obaveze iz prethodnog perioda prema radnicima i zajednički smo to radili sa vladom, da im druge ne optužimo šta će Arapil. Ja nisam imao ništa protiv da dođu ti ljudi, bitni su investitori, i zato sam bio, znači 100%, iako sam imao tu otpor veliki, sigurno negodovanje jednog broja domaćih drvoprerađivača, koji su rekli da će on dobiti građu, da će biti ugroženi, što nije tačno, i evo se ispostavilo. I oni su izmijenili, 120 radnika tamo radimo i redovno plate. Oni su sada krenuli sa proizvodnjom drvenih kuća, koje su, tri su već poslali za Tursku, ako to se bude kako treba prođeti, kuće su tamo oko 400.000 eura, ključ u vrat, ono što kažu, u ruke. Tako da je već desetak naših radnika na montaži tih kuća u Turskoj. Ako to prođe, sigurno će biti mnogo više posla za sve ostale. Umeđu vremenu se Unis je isto tvornica kotrljanja ležaja, koja je bila jedna od najsavremenijih fabrika na prostoru bivše Jugoslavije, koja je neki ranije 80. godina postavljena, da i ona je došla, ratna dešavanja, je situacija učinila svoje, da su oni koji su bili ključni za rad te fabrike, UTLSKF i sada njene srodne fabrike koje su proizvodile otkivke i valjčiće za tu fabriku, da li Jablanca, Konjic, Bogošća i tako dalje, nije se uspostavilo i ta je fabrika došla u pitanje i nju su isto prodale u bescijenje i ostali su prazni zidovi koje sve skinuto sa njih. I onda se pojavila dva domaća investitora, jedan sa Skoca, jedan sa Pala, i postavili su novo preduzeće Investgradnju, koje se bavi proizvodnjom ambalaže od drveta za potrebe namjenske industrije, i tako da radi, oni imaju uposlenih 150-160 radnika. Kada su ova dva preduzeća riješena, Nova Romanija i Unis, tako isto i Kožara u Knežini, isto domaći jedan naš privrednik kupio tu fabriku koja je isto bila u stečaju, sve je raznašena, i tu isto postavio fabriku za proizvodnju peleta i tu radi 30-40 radnika. Tako da sada su i drugi drvoprerađivači morali povećati malo i plate i uslove rada poboljšavaju svaki dan, tako da se nešto dosta toga pozitivno dešava. Kada je u pitanju poljoprivreda, sigurno to je, evo, juče imali smo prije par dana, juče preključe jeste sastanak sa predstavnicima Ministarstva za poljoprivredu, to jeste savjetodavne službe.
gdje smo razgovarali o stanju u poljoprivredi na području naše opštine. Evo, ja znam, evo i grad je formirao, što je sigurno sada, evo, pokaza se u narednom periodu koliko znači formiranje tog agrarnog fonda na nivou, na nivou grada, koji će biti sigurno jedna sigurnost za naše poljoprivredne proizvođače na području grada istočno Sarajevo. Sokolac je opština koja ima 700 kvadratnih kilometara, od toga je negdje 62% je pod šumama i šumskim zemljištima, 38% zemljišta od 700 kvadratnih kilometara je poljoprivredno zemljište, ali tu ima nešto i njiva, malo voćnjaka, ali većinom su to pašnjaci i zemlja koja se ne obrađuje. U 2012. godine proizvodnja mlijeka na području opštine Sokolac je bila negdje oko 800.000 litara na godišnjem nivou. Farma isto u stečaju bila, nije radila, centar za unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Pojedinci koristili hiljade duluma, hektara, zemljišta, nisu izmirivali nikakve obaveze, samo uzimali su podsticaje za to i morali smo ući u sređivanje tog stanja. Vratili smo u posjed farmu opštini, zemljište smo vratili na opštini, bila je pokušaj jedne licitacije prodaje 5 objekata Centra za unapređenje poljoprivredne proizvodnje i 500 duluma zemlje, gdje se jedna grupa neki se pojavila i neki ispala iz Rogaca i Sokolca da to otkupe tu zemlju i to za neki 80.000 i to sam ja uspio pod pritiskom javnosti da izanaliziramo te uslove prodaje i sud je morao da poništi tu prodaju. Onda sam u razgovoru sa ministrom za poljoprivredu, tadašnjim Stevom Mirjanićem, se dogovorili da vlada to riješi i vlada je riješila, otkupila taj centar i sada čekamo vrijeme sa FAO-om i ostalo da se uradi. Umeđu vremenom se pojavio kupac za farmu, farma je sada, objekti se saniraju, pripremljena je štala za 240 muznih grla, već je novi vlasnik farme izvršio nabavku i dobavio negdje 60, prva tura je 60 visokosteonih junica. To znači nova radna mjesta? Jeste, nova, tačno, i koje se već tele ovih dana. Vjerujte, između 4.500 po komadu je plaćalo to jedno grlo u Austriji, tako da će u toj štali biti u 240 u narednom periodu muznih grla. I mi smo 2012. godine, krajem, početkom 2013. obavili razgovor sa vlasnikom mljekare Pađani iz Bileći, tako da sa gospodinom Nenadom Vukojem, i on je, tražili smo od njega da, on je zainteresovao se za otkup mlijeka na našoj opštini, Milkos je tu sam bio i još neka mljekara, ali su bila velika kašnjenja u plaćanju i u isplati. I onda kad je došao gospodin Vukoje, vlasnik mljekare Pađani, sam rekao nema nikakve obaveze prema kome, samo prema proizvođačima mlijeka i da moraju, ako ovo što se dogovorimo, da to mora biti ispoštovano. I on je rekao do prvoga u svakog mjesecu će biti izmirene obaveze za otkupljeno mlijeko, da se neće daviti i da neće biti oštećenja proizvođača mlijeka na osnovu kvaliteta mlijeka ovih masnih jedinica. I on je veoma ozbiljan privrednik koji je došao gore i svaki godine mi smo prve dvije godine podržavali poljoprivrednike, imali smo neku mogućnost da svakom poljoprivredniku koji zadrži žensko tele opština subvencionira po 1000 maraka i po 5 feninga za isporučeno litar mlijeka, dok to nije krenulo. I stvarno je to krenulo, sada se to uredilo i gospodin Vuko je isto dosta tu i subvencionira ovim tim ljudima i proizvodnja mlijeka svake godine se povećava iz godine u godinu. Tako da, što je veoma bitno, registrovana su poljoprivredna gazdinstva i ukrupnjavaju se. Sada su ta poljoprivredna gazdinstva koja ima 5 krava, već sad ima 10, jer je sigurna isplata, sigurni su prihodi. I tako da ćemo ove godine
imati proizvodnju sigurno 4 miliona litara. Evo, za 2012. da podsjetim je bilo 800.000 litara, ove godine će znači biti 4 miliona, to je bez farme. Plus, u prevodu može čovjek da živi od sela. Može da živi i sada imamo sigurno solidan stočni fond, možda ništa manji nego što je bio prije svih ovih dešavanja. Nekada je cijelo selo imalo možda 500 ovaca, sad imamo ljudi koji imaju jedan po 300-500 ovaca drži, ili po 20-30 muznih grla. Imamo čak na Romaniji gospodina Lizdeka koji u jednom momentu imao i blizu 70 muznih grla. Tako sad nikada ni ispod 40-50, a da ne govorim, oni po 20-10-5 i tako dalje. Tako to redovno ide, izmiruje se i ja sam, sada se pojavila, sad ima jedna mogućnost da se vratim na ovaj sastanak. Umeđu vremenu smo mi u protekli nekoliko godina subvencionirali ili u potpunosti podijelili oko 100, preko 100 plastenika. I jeste i plastenička proizvodnja sigurno uzima maha na području naše opštine. Mi smo dosta nabavili sadnica u proteklom periodu i to po povoljnim uslovima našim poljoprivrednim proizvođačima, tako da to ide svojim tokom i sada možemo, ušli smo u jedan projekat i sigurno on je neograničen, zavisi od koliko god da se prijave, ima uslove. Kad su pitani plastenici, evo da primjer radi plastenik od 50 metara kvadratnih sa svom opremom je negde oko 1400 konvertibilnih maraka. Ministarstvo je subvencionira 40% ako muškarac nosilac domaćinstva, ako je žena 50%, opština će sigurno 10-20% subvencionirati, ali negdje oko 500 konvertibilnih maraka treba da izdvoji poljoprivredni proizvođač za svoje, da bi nabavio taj, da bi otkupio taj. Već se pojavili jedan broj, za dva dana nekoliko već ljudi se prijavilo i zovu, pitaju i sigurno će to ići. Kad u pitanju isto povećanje stočnog fonda, nabavka stavnih junica, i one su negdje oko 4.500 konvertibilnih maraka, isti omjer je. Mi smo izvršili anketu, sad ovo govorim i za plastenike i za nabavku muznih grla. Mi smo izvršili anketu sa poljoprivrednim proizvođačima koji su rekli, jeste sve to u redu, ali mi nismo, negdje je opština 10%, isto ovo 40-50, to je neki oko 60... Svi će registrovati na ženu. Ja, pa dobro, neka će 10, ali negdje ima, većinom su žene i registrovane, ali 40% treba izdvojiti na 5.000 konvertibilnih maraka, 2.000. I onda sada radimo na jednom, rekli su ljudi da bi oni vrlo rado povećali taj broj grla, ali da kad bi se moglo to da se vraća, odbija od mlijeka koje isporuče i tako. Tako da je obavljen jedan sastanak u ministarstvu i već i postoji velika mogućnost da oni koji predaju mlijeko fabrike, fabrici za preradu mlijeka Pađeni, najvjerovatnije napore dodatne ulaže gospodin Vukoje da obezbedi kreditna sredstva, on da se zaduži mljekara Pađeni za taj dio koji bi pripao stanovništvu, koji bi naše ti poljoprivredni proizvođači uzimali i da on to odbija, da se to plaća od mlijeka, pa čak bi bio i neki možda i grace period od 6 mjeseci, što je sigurno. Ja sam to najavio da postoji takva mogućnost, još to nije, ali ćemo u idućoj sedmici to znati. Mi imamo sada negdje sigurno za ovu godinu odmah zainteresovani 50 ljudi koji bi i sami možda odmah sufinansirali to, tako da ćemo sigurno u narednom periodu se baviti tim poslom. Imaćete posla sigurno u narednom periodu, bar kada je u pitanju poljoprivreda i inače stočarstvo na području opštine Sokolac, ali i privreda. Dotaći ću se još za kraj, u subotu, gospodinske večeri kulture. Još vam je to ostalo, pa možete na odmor. Evo da vam kažem samo ovo kad poljoprivred. Zaboravio sam da kažem da smo uspjeli da brendiramo kajmak,
romanijski, koji može ići u zemlje Evropske unije. To smo radili pre 6 godina. Dakle, vijest koja je zaista bila pozitivna kada se kolac u pitanju. Sigurno i tu smo Evropska zajednica nam, tu pomogla je Britanska ambasada i tu smo radili zajedno sa opštinama Rogacom i Hampijeskom. Sigurno je to veoma dobra stvar. I kad je u pitanju otkup ljekovitog bilja, imamo dvije destilerije, jednu profesionalnu, stvarno snažnu destileriju za destilaciju kad je pitanje kako to bilje, šumski proizvodi i tako. I vjerujte, u prošle godine je naš narod dodatno uspio da obezbedi, ja, 1 milion eura su naplatili od ubiranja i skupljanja ljekovitog bilja, tako da se i ta grana razvija pored pčelarstva, koje je isto veoma značajno na području naše opštine. Da se vratim, sutra kreće obilježavanje dana manastira na Romaniji, jer dan manastira svetog velikomučenika Georgija, manastira Sokolca, je 11. august. Sutra ćemo dočekati njegovo preosveštenstvo mitropolita Hrizostoma, koji će obaviti večernu službu i posle toga ćemo imati za mlade jedan koncert, grupa Lexington, koja će sigurno do 9 sati nastupati. I u nedelju ćemo isto dočekati njegovo visoko preosveštenstvo gospodina Hrizostoma, koji će služiti veliku liturgiju. Posle liturgije ćemo imati prezentaciju nacionalne kuhinje, kulturni zabavni program. Ove godine ćemo se osvrnuti samo na ova izvorna sa naših prostora. Prijavio se veliki broj izvornih grupa, ja mislim preko 20 je do juče bilo prijavljeno izvornih grupa iz Republike Srpske i Srbije koji bi došli na Romaniju, ili pjesma, igra i tako dalje. Tako da ćemo ostaviti prostor njima, da ćemo ove godine biti uskraćeni i za političke govore ili za bilo kakva ova dešavanja ostala. Hoćemo da stvarno radimo taj kulturno-zabavni program da za one koji dođu gore, i uglavnom ćemo posle toga, kad se to sve obavi, imat ćemo narodni zbor, narodno veselje do kasno uveče. Svakako da će juli i avgust u ovoj godini ostati upečatljiv kada je Sokolac u pitanju, evo Mosi, sportska dešavanja, zatim i gospodinske večeri kulture koje se u stvari održavaju svake godine na Sokolcu. Gospodine Bjelca, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i došli da budete naš gost. Biće prilike svakako da uskoro se ponovo vidimo, s obzirom kako ste krenuli da radite kada je Sokolac u pitanju. Dobro, hvala i vama. Ja kažem, ovo sam opet sve uspio uraditi zahvaljujući ljudima koji to razumiju, koji vide da se radi. Mi imamo veliki problem sa održavanjem budžeta opštine Sokolac. Ne možemo da stignemo sve obaveze da izmirimo, i da, jer imamo i veći broj radnika, i sada se sve svelo na višak radnika, ali nije lako otpustati ljude, pa ćemo se mučiti i tako dalje, ali uglavnom bitno je da Sokolac napreduje, da nema iseljavanja, da je u prošloj godini rođeno 28 djece više nego u prethodnoj godini, da i tu kategoriju školske djece značajno pomažemo i kroz nabavku školskog pribora, i kroz nabavku knjiga, kroz organizovanje pripravničkog volonterskog staža, i tako da ćemo nastaviti. Znači, nije nam lako, ali ovo stvarno sam želio da istaknem, sve što smo radili, to nije gotovo ništa urađeno iz opštinskog budžeta, to su većinom sve podrška većih nivoa vlasti i možda je malo i mog nekoga poznanstva dugogodišnjeg djelovanja u policiji, gdje mi ljudi izađu u susret. Malim opštinama svakako nije lako, ali snalažljivošću nekako i radom se uspije. Hvala vam. Hvala i vama.